Ukinuta je presuda Davoru Perniću i Maji Bađikić za četvorostruko ubistvo na imanju Raje Kazimirovića kod Jabukovca u blizini Negotina. Odluku apelacionog suda objavio je portal Pravosuđa Srbije. Ova odluka je doneta zbog propusta tokom vođenja postupka. Čitav slučaj vraćen je na ponovo suđenje u Viši sud u Zaječaru, formirano je novo sudsko veće i određen sudija koji će voditi novo suđenje. Podsetimo, tela Raje Kazimirovića, njegove majke Dragice, sestri Ljubinke Oprikić i sestričine Dragane Jozelić pronađena su na porodičnom salašu 9. augusta 2019. godine oko 15 sati. A kasnijim sudskim veštačenjem utvrđeno je da je zločin počinjen najmanje 10 sati, a najviše 48 sati ranije. Tri nedelje kasnije, po sopstvenom priznanju zločina, uhapšen je Davor Pernić. U prvo vreme on je tvrdio da je zločin izvršio sam da bi kasnije Maju Bađikić, sa kojom je, kako se čulo tokom suđenja, bio u ljubavnoj vezi, označio kao sa izvršioca. Šest meseci kasnije nađeni su opušci na mestu zločina sa Majinim DNK profilom. Davor je od hapšenja bio u pritvoru, dok je Maja pritvorena nakon izricanja prvostepene presude, po kojoj su bili osuđeni na ukupno 76 godina zatvora. On na 36, ona na 40 godina.